Izložba se održava od 1. do 3. novembra u sali Srednje škole Kralj Petar I u Topoli. Otvaranje izložbe je planirano za 1. novembar, to jest u petak, od 16.30 časova, kada će nastupiti kulturno-umetničko društvo Planica Topole. Nakon toga izložbu će otvoriti predsednica opštine Jasna Vuković. Od 18 časova počinje suđenje eksponata, a posjetioci će biti u prilici da vide više od 600 eksponata, što živine, što kuniće, što golubova. Eksponati će pristići iz cele Srbije, ali i iz država van granica naše zemlje. Za subotu je planirana revija dečjih ljubimaca od 13 časova. Znači, svaki mališan koji donese nekog svog ljubimca ili poseti izložbu dobit će simboličnu nagradu organizatora. Posjetioci će moći da poseti izložbu u subotu od 8 do 19 časova, u nedelju od 8 do 12 časova. U 12 časova je planirana dodela nagrada i priznanja za najuspješnije izlagače naše izložbe, u 13 časova izdavanje eksponata i zatvaranje izložbe. Mi ćemo se truditi da u narednom periodu i narednim godinama ova naša manifestacija postane tradicija, da ćemo se svake naredne godine okupljati u što većem broju i da će biti sve više i više kvalitetnih eksponata na našoj izložbi u Topoli.